Morat ćemo da branimo naše tekovine, istinu o našoj borbi. Morat ćemo da branimo Aliju Izetbegovića. U zadnje vrijeme su... U zadnje vrijeme su se osmijelili, pa su krenuli i na Aliju. Nate, jedna ugledna televizija bosansko-hercegovačka, privatna, prije desetak dana pita ljude da glasaju je li Alija Izetbegović bio pozitivna ili negativna istorijska ličnost. Centralno pitanje Alije Izetbegović je bio, pitanje u povodu 15. godišnjice njegove smrti, koja je bila juče, bio je pozitivna istorijska ličnost 60%, negativna historijska ličnost 32%, još je rano za historijsku ocjenu, pa dakle za ovo pitanje, 8% do petka, do pet možete glasati. Težak period je pred vama, poštovani građani Bosne i Hercegovine. Pazite, do ovdje smo došli. Dakle, pitaju nas je li temelj na kojem stojimo, jesu li najponosnije 4 godine naše istorije bile pozitivne ili negativne? Je li ono za što ste se vi borili bilo pozitivno ili negativno? Dotle su se drznuli. To su do sada imali u srcima, sad je to već izašlo preko usta.